Zelenski prvi put otvoreno pozdravlja izmene kontroverznog američko-ruskog mirovnog plana, onog istog koji je izazvao paniku u Kijevu i hladan tuš u Europi. Lista koraka da se rat završi sada može biti izvediva, poručuje on. Zašto? Zato što su evropski saveznici prelomili. Izbacili su najproblematičnije tačke koje su išle direktno u korist Moskve. Prvobitni plan imao je 28 tačaka, uključivao teritorijalne ustupke i ograničavanje ukrajinske vojske. Novi, skraćeni na 19, te najteže odluke prebacuje direktno na lidere Zelenskog, Trumpa i Putina. Ali Kremlj poručuje, evropski predlozi su potpuno nekonstruktivni. U prevodu, ne sviđa im se ništa što ne cementira njihove dobitke. U isto vreme, dok pregovori tinjaju, ruski napadi ponovo ruše zgrade u Kijevu, a energetska mreža trpi masovne udare. To stvara dodatni pritisak na Kijev da pregovara, ali i jača otpor u društvu prema bilo kakvoj predaji teritorija. Trumpova administracija insistira da ravnopravno razgovara sa obe strane, iako je prvobitni plan nosio jasan ruski potpis. Zelenski kaže da će najdelikatnije tačke rešavati direktno sa Trumpom, uz poruku da Ukrajina neće priznati ruska osvajanja. Evropa sada pokušava da se vrati za sto, spremna da nudi garancije. A rat, 4. godinu kasnije, ulazi u fazu u kojoj se štikle u Ženevi čuju jednako kao eksplozije u Donbasu.